naziv današnjih aktivnosti koje smo mi realizovali je Igram se i rastem zdravo, bezbednost je moje pravo. U okviru tih aktivnosti, u okviru toga imamo druženje dece, kooperativne igre i igre saradnje. U današnjim aktivnostima učestvovala su deca 4 vaspitnih grupa pripunog predškolskog programa. U završnom delu imamo i učešće starije grupe, odnosno deca mlađih uzrasta, koja su pripremila eko parole koje će postaviti u dvorištu vrtića. Ekološke aktivnosti koje smo imali u toku dana je sadnja cveća u dvorištu vrtića i ovom prilikom bi se zahvalila javnom preduzeću Komunalac, gospodinu Toliću i gospođi Nadi Ašner, koji su nam omogućili da sve ove ekoaktivnosti realizujemo. Od ostalih aktivnosti imamo igre na 2 sportska poligona i imamo igre muzičke stolice.